Crnogorska organizacija 3x3 Montenegro 13. do 15. jula u Baru organizuje turnir u basketu 3x3 Barset Latvijenke 18. Tim povodom gosti jutarnjeg programa televizije Korona su Marko Dabanović i Miloš Milošević, članovi ekipe G-Unit Bar. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Dobro jutro, Bajaka. U našem gradu slijedi nam pravi košarkaški vikend, pa nam recite kada se to počinje, kada se dešava sve? Turnir počinje sutra u petak 13. jul. Prvi dan će se odigrati turnir za mlađe od 18 godina. Učestvovaće 12 ekipa. Za seniore turnir počinje u subotu, trajeće 2 dana, subota i nedelja. U nedelju će se znati pobjednik. Turnir je pod okriljem FIBE. Koliko je basket 3x3 popularan kod nas, a koliko u svijetu? Sada, koji će mi od vas dvojice to reći? Marko, izvoli. Evo ja. Marko, izvoli. U svijetu je stvarno mnogo popularan kod nas. Još nije zaživjelo to kako bi trebalo, ali evo, mi se trudimo i momci iz organizacije 3x3 Montenegro se trude da to zaživi i svakim danom postaje sve popularnije u Crnoj Gori. Objasnite našim gledalcima pravila basketa 3x3, za sve one koje ne znaju. Basket se malo razlikuje od košarke 5x5. Malo se grublje igra, malo su dozvoljeni kontakti više nego što su u košarci. Jedan basket, odnosno utakmica, traje 10 minuta ili do 21 poen, što bude prije. Tri igrača su na terenu, jedna izmjena. To je to. Ovo je druga godina da se na Kraljevskoj plaži organizuje ovaj turnir. Prošle godine je ovaj turnir bio izuzetno organizovan i posjećan. Kako ste se spremili za ovu godinu? Koji? Pa, spremamo se već nekoliko mjeseci unazad. Počeli smo da igramo turnire u maju mjesecu. Od tada svaki vikend igramo negdje turnir. Išli smo na putovanja od Švedske, Slovačke, u okruženju Bosna, Priština, Sarajevo. Tako da svaki vikend negdje igramo, spremamo se, pripremamo se. Eto, konačno turnir u našem gradu. Očekujemo neke veće rezultate. Nadamo se. Koji su sve učesnici turnira i odakle sve dolaze, sa obzirom da turnir ima međunarodni karakter? Pa, ekipa će biti uglavnom iz okolnih zemalja, iz okruženja, ali među tim ekipama se nalaze i neke najbolje ekipa svijeta, ekipe koje su bile u 10 ili 15 najboljih na svijetu. Trenutno najbolja ekipa i unazad zadnjih 5 godina najbolja ekipa na svijetu dolazi na turnir. To je Al Wahda Novi Sad, dolazi ekipa Olim Beograd, Split, Ekos Romari. Znači, to su sve jako dobre ekipe i ovo će biti sigurno će biti najjači satelit ove godine na svijetu. Ja mislim da će biti posjećen dosta, jer se baš dosta priča u našem gradu ovih dana. Pa priča se stvarno, ljudi se interesuju i ove godine će biti malo i bolja i veća organizacija nego što je bilo prošle godine, tako da nadam se stvarno da će biti puno, da će ljudi još gledaju. Nadamo se mi. I nagradni fond je izuzetan. Pored novčanih nagrada, pobjednici stiču pravo učešća na Challengeru u Bukureštu. Koji će da se reći, Marko? Jeste, ove godine je nagradni fond dosta veći nego prošle godine. Eto, za to me bi trebali da se zahvalimo Đorđu Pavićeviću koji je to obezbijedio. Pobjednik stiče na Challengeru u Bukurešt. Biće jaka borba. Tu su 10 crnogorske ekipa, 6 stranih ekipa iz okruženja, ali iz okruženja, to moram da naglasim, da se u našem okruženju igra najjači basket na svijetu. Znači, sve najjače ekipe su iz okruženja. Srbija, Bosna, Hrvatska, Slovenija, to su sve ekipe koje su prvih 10 ekipa svijeta. Koliko je ovaj turnir u Baru, da kažemo, konkurentan u poređenju sa evropskim i svjetskim turnirima ovog tipa? Ovog tipa je najbolji svjetski turnir. Znači, satelit u Baru je najbolji turnir ove vrste na svijetu. Vaša ekipa G-Unit je prošle godine osvojila drugo mjesto. Jeste, prošle godine smo, eto, ali dobro, moram da kažem, to je bila naša prva godina, naši neki početci. Ove godine ste spremni. Ove godine, ja se nadam da će to biti, da ćemo sve od sebe, iako su ekipe jače nego prošle godine, da ćemo sve od sebe da
da pobjeda ostane tu u našem gradu. Jest. Koliko igrača ima vaša ekipa i da li ste se pripremili da ove godine, eto kažemo kao što ste rekli, da budete prvac? Pa, da li očekujete to ovako? Pa, mi to želimo, ali evo na terenu ćemo da dokažemo koliko možemo. Našu ekipu čine 6 igrača. To su Velimir Vujačić, pored nas dvice to su Velimir Vujačić, Mario Paladin, Vaso Milović i Stevan Milošević. I sad mi, u zavisnosti od nekih, da kažem, i obaveza i drugih stvari, mijenjamo sastav od turnira do turnira. Kombinujemo uglavnom. Znači, dobro. Na kraju nam samo ostaje da pozovemo ljubitelje košarke da dođu u što većem broju ispred Kraljevske plaže u Baru. Recite nam samo u koje vrijeme se odigraje utakmica, pomenemo još jednom za naše gledalce. Aj ti. Pa, turnir bi trebao da počne u 4 sata, tako ili 5? Pa, u 4 ili 5, nisu još definisali. Nisu još definisali, tek sutra izlazi raspored utakmica, ali uglavnom u popodnevnim časovima će da počne i to će traje negdje do 10-11 uveče, odnosno dok se ne odigraju svi meči. Meni je samo preostalo da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu za gledalce televizije Korona. Hvala vam. Molim. Poštovani gledalci, pravimo kratak muzički predah, pa se ponovo vraćamo. Muzika.